الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Draga braćo, mi smo govorili u prošlim našim druženjima o osobinama munafika ili licemjera. Pa stali smo tamo negdje, ukoliko se ne varam, u tumačenju Allaha azza wa jalla njegovog govora. U tumačenju govora Allaha azza wa jalla gdje kaže uzvišeni subhane وَإِذَا قَامُوا إِلَى الصَّلَاتِ قَامُوا كُسَالَ يُرَاءُونَ النَّاسَ وَلَا يَذْكُرُونَ اللَّهَ إِلَّا خَلِيلًا. I mi smo prošli puta malo odpočeli tumačiti ovaj ajet koji je vama značajan. Nakratko, pa ćemo danas bidni Allahi ta'ala malo ponoviti i nastaviti u tumačenju ovog ajeta. U ovom ajetu se ogledaju tri osobine licemjera ili munafika. Tri osobine. A dotaći ćemo se četvrte u drugom ajetu bi'idni Allahi ta'ala. وَلَا يُنْفِقُونَ إِلَّا وَهُمْ كَارِهُونَ. Kaže, i neće doći na namaz da ga obave osim lijeno. وَلَا يَتُونَ صَلَاتَ إِلَّا وَهُمْ كُسَالَ. Neće doći da obave namaz osim na jedan lijen način. A taj lijeni način ćemo pisati. وَلَا يُنْفِقُونَ إِلَّا وَهُمْ كَارِهُونَ. I kada dijele na Allahome putu, dijeli imetak, kaže, ne dijele ga osim, kako? Drago ili mrskomu? Mrskomu. Teškomu što daje na Allahom putu imetak. Ovo je četvrta osobina munafika. U ovome što nas zanima. Prvi dio ovog ajeta gdje kaže uzvišeni, وَإِذَا قَامُوا إِلَى الصَّلَاةِ قَامُوا كُسَالَ. Kaže, kada hoće da obave namaz, to čine na jedan lijen način. Keslan, kaže se u arapskom jeziku, kaže, ljenčuga, kaže se keslan, ljenčuga. Na poslu, u ibadetu, svaka, u učenju, ljenčuga imate više vrsta. Gdje god ga staviš, ljenčuga. Gdje god ga staviš. Ovdje Allah Đelešanuhu njih opisuje da su oni ljenčuge u po pitanju namaza. Spomenuli smo, ako se ne varam, da je Enes ibn Malik opisao namaz munafika. I rekao, tilke salatul munafiqin. Kad smo došli jedni, pa je klanjao podnu, a zatim nakon toga klanjao je i kindju, pa su govorili o, znači, da se dadne prednost namaz da se obavi što prije. Pa je, kaže, klanjao, znači, kindju, pa kaže, govorili su o tome. Ili kada su rivajetu, pa je on spomenuo to. O namazu u njegovome pravome vremenu. Pa je onda spomenuo namaz munafika. Kako izgleda namaz? Koga? Munafika. Zatim kaže, jeđli su ehaduhum, tri put je spomenuo, tilke salatul munafiqin, tilke salatul munafiqin, tilke salatul munafiqin. A kaže, namaz munafika, licemjera, i namaz licemjera, i namaz licemjera jeste, jeđli su ehaduhum, hatta idha sfarrati šemsu, bejna karnej es šeitan, kako dolazi, kaže, neko od njih, odnosno munafici, čekaju, kaže, da im u ikindija prođe sve dok mu sunce ne porumeni. I ne dođe, kaže, između dva šeitanska roga. Odnosno, ovo je došlo u opisanju hadisa Allahovog poslanika, sallallahu alejhi ve selleme. Odnosno, zalazak sunca se bliži. Ustane i kaže, a zatim, kaže, klanja četiri rekata na brzinu.
ustane, klanja četiri rekata na brzinu. وَلَا يَذْكُرِ اللَّهَ فِيهَا إِلَّا قَلِيلًا i kaže u tome namazu, tada kad ga obavi, ne spominje Allaha جَلَّ شَانُ osim, kaže, malo. Ne spominje Allaha جَلَّ شَانُ osim malo, odnosno, ne zna ni šta govori. On je odlutao sa svojim mislima, jer klanja na brzinu. Svaki posao koji insan radi na brzinu, hoće li biti precizan ili neprecizan? Ne zna gdje ti je čekić, ne zna gdje ti je štemajzdo, ne zna gdje ti je mistrija, ne zna gdje ti je olovka, ne zna gdje ti je kompjuter kada nešto čovjek radi, odisno negdje u posao. Jel' tako, hađija? Samo više štete nanese insan možda jednu brojku u firmi ako pogriješiš. Može firma da propadne ili ne može? Može propast firma. Brojku jednu ako neko pogriješi, može firma da propadne. Odnosno, hoće da kaže Enes radijallahu anhu, munafici ne obavljaju namaz propisan u njegovo pravo vrijeme. I čeka da mu gotov izađe iz njegovog pravog vremena, onda ustane da klanja. Zašto na brzinu? Zato što već izmaše vrijeme. Ježli su ahaduhum, kaže, neki, kaže, od njih sjede. Nije rekao radi. Nije rekao zaboravi. Nije rekao ratuju. Nego kaže, ježli su ehaduhum, sjedi, kaže neki od njih, odnosno kad i zašto, sjedi u prijatnom i neprijatnom društvu, u lijepom društvu, u lijepom i njemu društvu, koje ga odvodi od čega? Od spominjanja Allaha dželle šanuhu, odnosno namaza. Gleda utakmicu. Ispija kahve u društvu žena i muškaraca. Ili karta igra domina, ili igra šaha. Kaže, dozvoljno je. Jeste razumjeli ovo, braćo moje draga? Ej na. Dobro, kada se obavi namaz na ovaj način, se obavlja namaz ovakav u džematu ili kod kuće negdje, ili na po, i gdje se obavi? U džematu, u džamiji? Ovakav neće doći u džemat. Jer džemat je davno završio sa džematom. Ovaj ga obavi gdje? Kod kuće. Osobina munafika jeste da namaz obavljaju gdje? U džematu ili kod kuće? Kod kuće. Osobina munafika, muslimana koji klanjaju peticu, jeste da ne dolaze u džemat. Da ga obavljaju gdje? Kod kuće. To je. Došao nam je hadis koji bilježima muslim i ostali, mi smo ga spominjali, gdje kaže Allah poslanik sallallahu alaihi wasallam, etkalu salat ala al munafiqin, salatu al iša, wa salatu al fajr. Najteži namaz munaficima, braćo, ovdje se testira musliman. Jeste namaz jacija i namaz saba. Gdje? U džematu. Najteži namaz. Ne mereš ga donijeti u džamiju, tamam kad bi se svo selo diglo da ga donese. Jok. On će pobjeći, u njemu će pobjeći prije sabaha, samo da ne uđe u džamiju. A klanja pet vakata, još možda hađija, primjera da. A ima ih i mnogih većih titula od toga, kao što malo kasnije sam dovezao. وَلَمْ يَعْلَمُونَ مَا فِيهِمَا A da znaju, kaže, šta se nalazi u ta dva, na ta dva namaza, لَتَوْهَا وَلَوْ حَبْوَا Ili حَبْوَا, kaže, a da znaju šta se, kaže, nalazi od nagrada na ta dva namaza, došli bi, kaže, u jaciju na saba, sa autom ili pužući? Pužući. Pužući na koljenima i na latovima, što bi rekli. Zatim kaže dalje u hadisu Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, i to će biti tematika posebna. Dođe mi kaže da naredim nekome da predvodi namaz, a zatim da odem kaže sa ljudima da popalim kuće onima koji ne klanjaju ili izostaju iz džemata. Izostaju iz džemata. Lomaću ti Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem pripremio ako ne klanjaš u džematu. U rivajetu imama Ahmeda neće mu prisustvati munafiq. La yashheduhuma munafiqun. Neće doći na sabah i na jaciju munafiq. Kaže mu Biše, prenosac ovog rivajeta, kaže La yuwadhibu alayhima. Neće, kaže, stalno biti prisutan na jaciji na sabahu. Obratite pažnju, izraze,
kako to bi prenosioci ili ashabi ili generacije koje dolaze nakon toga tumače riječi Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: "La yashhaduhuma munafiqun." Neće, kaže, prisustvovati tim namazima jaci i sabahu munafiq. A kako su prenosioci protumačili ove riječi Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kaže: "La yuwahibu alejhima." Neće, kaže, biti ustrajan u obavljanju tih dva namaza u džematu. Šala. Jednom dođe, dva put ne dođe, tri put ne dođe, opet dođe. Ja znam za jednog čovjeka u godinama džematu koji klanja pet vakata koto svaki put u džami. Na sabahu nikad ga još nisam vidio. Podnu, kindiju, akšam, jaciju sam ga uvijek sretao. Sabah, još nikad. Znaš li ko je? Fuz. Nemoj tako. Još na sabahu nisam ga vidio. A insan pet vakata klanja. Ali na sabahu džami još ga nisam vidio. A džamija mu blizu. Još uvijek ne može. Još uvijek ne može. Zašto ne može? To treba, je, što kažu, odnos između njega i njegovog gospodara nije čist. Sigurno. 1000000%. I to me je dijagnoza, braćo moja draga. To je shodno ajetima i shodno hadisima, tako dolazi. Vela jetune salate illa vahum kusala. Allah Đelešanu kaže, neće dolaziti na namaz, osim kaže, na ovaj način. Vela yunfiqune illa vahum karihun. I neće, kaže, dijeliti svoj metak, osim nazor. Ne mereš mi iščupat Marku iz džepa. Marku mu iz džepa ne mereš iščupat. Da dadne za Allahu vjeru, za Allahu vjeru, ne da dadne za nešto drugo. Marku iz džepa mu ne mereš iščupat. A pet vakat obavlja, pet vakat obavlja. Kaže Abdullah ibn Mas'ud u rivajetu koji kod imama Muslima u Sahihu, govoreći o namazu u džematu između ostaloga, kaže: "La yatakallafu anha illa munafiqun ma'lumun bin nifaq." Kaže, i nije, kaže, u naše vrijeme, u vremenu koga? Nasilja ashaba. Abdullah ibn Mas'ud ovo govori. Ashab. Nije, kaže, u naše vrijeme od džemata izostajao samo onaj, kaže, koji je bio kod nas opće poznat po licemjerstvu, po munafiku. Morate misliti sada. Morate, braćo, misliti koliko u Bosni i Hercegovini munafika ima od onih koji kažu islam je na prvom mjestu. Ovo su, braćo moja draga, nama, što bi rekli mi, načini kako se raspoznaje muslima, kako se raspoznaje munafik, kako se raspoznaje kafir, kako se raspoznaje mušrik. Allahovi ajeti, hadisi Allahov poslanika i govori ashaba. Kad sad uzmete sve u obzir u ovom selu, hađa, kad sad sve uzmeš u obzir, je li belaj ili nije belaj? Mi živimo među munaficima. Šaka jedna. Šaka jedna. Mi smo otišli u jedno selo, braćo moja draga, ja i još jedan brat naš, prije 6 dana. Klanjali smo sabah namaz u starinama. Ogromna džamija, veliko, široko. 60 ljudi je bilo na sabahu. O, to je moja procjena. A manje od ovoga duplo sela. Ovdje dvije džamije nećeš naći u dvije džamije kad nabrojiš 15 ljudi. Ja sam znao sabah klanjati gore u gornjoj džamiji, četvorica, je li tako bilo? 4 zna biti. Ha? Nekad bude više. Nekad na podu smo došli, samo došao onaj, ja kažem, no, brate, slikaj ovo. Hođa i dvojica ljudi. Ako slika ovo, brate, sliko. Broj sklanjača u podni namazu bio 3. I nas trojica još došlo. Ali kaže ovaj, brat kaže gore, kaže, došli su, kaže, došao, kaže, jedan lopov, da kaže, pravi lakiju, kaže, ovome selu. Jel tako bilo? Pa smo kad došli izbušili mu kazan. Nikad više. A pogledajte koliko kazana ovaj maoči ima ovde. Pa kaže, zašto nema namazđija, što kažu, nema, hel karim, ali do nob, gdje si. Kaže dalje, kaže od Allah Đelešanu kada govori
وَإِذَا قَامَ إِلَى الصَّلَاتِ قَامُ كُسَلَا يُرَاُونَ النَّاسَ. Kaže, dolaze do obave namaz na ovaj način kako smo ga mi sad opisali. Kaže, samo da bi šta? Ljudi vidli. Ovo je govor Allah subhanahu wa ta'ala. Govor Allah subhanahu wa ta'ala. Samo da ih ljudi vide. Da bi se pričalo za njih kako su oni klanjači, kako su oni namazdžije, kako su oni ovo ili ono. Da bi dobili neku prođu na dunjaluku. Ništa drugo. Dobro. Jura'une nas. Dolazi ova riječ. Između ostaloga povezano sa rije sa što bi rekli mi da se insan osjeća šta? Šta je rija? Pretvaranje. Rija, barakallah. Oni dolaze da ih ljudi vide zbog čega? Je li to iskrenost ili pretvaranje? Pretvaranje. Kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu koji bilježi Imam Ahmed sa dobrim lancem prenosaca kako je to ocjenio Hafiz ibn Hajar al-Asqalani i Šejh Albani u silsili sahiha. Kaže: "Inna akhwafa ma akhsha alaykum wa akhafu alaykum الشرك الاصغر." Kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem, najviše što se plašim za vas jeste, kaže, mali širk. Ako dolazi ovaj. Orijad bilježi ima Mahmed, bilježi ima Hakim, Mustadrak i ostali. Pa su rekli, وَمَا هُوَ أَشِرْكُ الْأَصْغَرُ يَا رَسُولَ اللَّهِ. A šta je to, kaže, mali širk, Allah posljednje, kaže on, الرِّيَهُ, kaže, pretvaranje. Pretvaranje. Djela svoja, insan, ako ne bude skrivao, more se dogoditi da začas upadne u ovo. U šta? Da mu nešto postane rija. A ako ti postane to rija, ulazi kako u definiciju malog širka ili ne ulazi u malog širka? Ulazi u malog širka. Ljudi danas uče Kur'an da bi bili popularni. Je li tako ili nije tako? Je li tako? Ode na takmičenje. Zašto ode na takmičenje? Maho. Zato što je Allah Žešan zadovoljan sa tim vrstom valjata ili da bude dobije neku nagu da bude popularan. Je li tako ili je tako? E isto također mnoga druga djela. Insan začas može da upropasti, da postane u djelo maloga širka na način kakav da to bude šta? Pretvaranje mučinima, a ne iskreno di Allaha subhanahu wa ta'ala. Ej na. I ostalo je zad, ovdje zadnji dio ajeta, kaže Allah Jalešanu, وَلَا يَذْكُرُونَ اللَّهَ إِلَّا قَلِيلًا. I kaže, Allaha Jalešanu ne spominju osim sasvim malo. Kaže Allah Jalešanu hu, يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا اذْكُرُوا اللَّهَ ذِكْرًا كَثِيرًا. O vjernici, kaže Allaha, spominjite koliko malo ili puno. Puno. Kethira. Puno. Nije ograničio. Puno. Otvorno. Kaže subhanahu wa ta'ala između ostaloga, لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللَّهِ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ. Vi kaže u Allahom poslaniku sallallahu alaihi wa sallam, imate šta? Najljepši primjer. Za koga? Za koga? Oni između ostaloga, kako dolazi na kraju ajeta koji Allah mnogo ili malo spominju. Koji Allah Jalešanuhu mnogo spominju. لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللَّهِ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ لِمَنْ كَانَ يَرْجُ اللَّهَ وَالْيَوْمَ الْآخِرِ وَذَكَرَ اللَّهَ قَلِيلًا لِكَثِيرًا. كَثِيرًا. Najljepši uzor za onoga koji se nada Allahu Jalešanuhu njegovoj nagradi na sudnjem danu za djela koje radi na dunjaluku. I koji također se nada da će biti spašen na ahiretu zbog dijela koje čini na dunjaluku. I koji Allaha malo i mnogo spominje. Koji Allaha mnogo spominje. Tako mi je Allah, Allahu poslanik sallallahu alejhi ve selleme, najljepši uzor. Tako mi je najljepši uzor. A munafici spominje Allaha koliko? Malo ili puno? Malo ga spominje. Ma ma yakuruna Allaha ila qalila.
Kada Allah Đelešanuhu, braćo, govori u Kur'anu o onima koji imaju pameti, koji imaju razum, svako onaj koji suprotno živi u ovome ajetu, taj nije pametan. Zapamte dobro. Ulul albab, kako je Allah Đelešanuhu ovdje spominje, opisuje njihove vrijednosti, osobine, ko su ti ljudi. Svaki onaj koji nije u skladu s ovim ajetom, taj nije pametan, makar doktorsku diplomu imao. Makar predsjednik zemlje bio. Zapamte ovo dobro. Makar predsjednik zemlje bio. Kaže Allah, ko su ulovi, da? Alladine jezkuruna Allahe qiyaman wa ku'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina azab an-nar. Oni koji imaju pamet su, kaže, ko? Koji, kaže, Allaha ne spominju ili spominju? Koji Allaha spominju. Čovjek koji ne spominje Allaha nije pametan, u Allah kaže. Za njega se ne kaže pametan. Da je razuman. Hajvani Allaha spominju, Allah tako govori. Alladine jezkuruna Allahe qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim, kaže, koji Allaha spominju, hodaju u stajanju. Kada staje, spominje Allaha. Kada sjede, spominje Allaha. Kada legne, spominje Allaha. U kojem god je stanju, onaj koji ima pameti i razuman, Allaha spominje, ne spominje. Spominje Allaha. I koji, kaže, razmišljaju o stvaranju nebesa i zemlje. Kad ne spominje Allaha, opet korisno razmišlja. Razmišlja o stvaranju nebesa i zemlje. I onda dođe, zatiš, kaže, Rabbena ma halakte hada batira. Gospodaru naš, kaže, nisi ovo, kaže, bez ikakve svrhe stvorio. Sve ima svoju svrhu. Subhanek, nek si, kaže, hvaljen, veličanstven, opet ga veliča. Vakina azabe nar, i opet ovika i sačuvane džehemske vatre. Ovako radi onaj ko ima klikera. Onaj ko nema klikera radi suprotno ovim ajetima. Morate misli koliko budala hoda tu javko, subhanallah i radim. A nas smatraju budalama. Nas smatraju budalama za koje garantuje Allah, ako spomni Allah na ovaj način, da je od onih koji ima um, razum i pamet. Vraćamo se na onaj rivajet od Enesa, prethodni sa vredosnim lancem prenosac koji je prinešen, kako je bilježi između ostalog Asbahan u svome djelu Sifatu Nifak. Kaže između ostalog Enes, kaže, govoreći o namazu munafika, kako to radi, kaže na brzinu i pred zelazak, znači sunca, i kaže وَلَا يَذْكُرِ اللَّهَ فِيهَا إِلَّا قَلِيلًا, i kaže on u tom namazu ne spominje Allaha Đelešanu osim, kaže, šta? Malo. Zbog čega malo? Zbog brzine je klanja. Klanja, ali je ga klanjao kada je u pogrešnom, odnosno kad vrijeme namaza mu ističe, i tada se klanja na, i kaže, i ne spominje Allah osim malo. Zašto? Zato što klanja na brzinu. Kratke sure ili nešto kratko iz Kur'ana i Fatihu na brzinu i gotovo. Bilahi alejkum. Danas oni koji vam predvode namaze po džamijama, jel klanjaju lijepo ili klanjaju brzo? Prebrzo. Prebrzo klanjaju. Ne da ti da spominješ Allah osim malo, zaista. Tebi on ne da. On tebi ne da da ti proučiš Fatihu kako treba, primjera radi. Da proučiš nešto iz Kur'ana kako treba, primjera radi. Ne da. Ne da. Znači se on. Ne da ti amin da kažeš. Kao drugo. Ne da ti da spominješ Allaha Đelešanu osim veoma malo, na brzinu, klapa, klapa. Je li ovo osobina vjernika ili munafika, ovakav namaz? Zatim kaže, وَلَا يَذْكُرُونَ اللَّهِ لَا قَلِيلًا, i kaže, ne spominju, kaže, Allah je rešao osim sasvim malo. Ha. Kako se najčasnije i najbolje spominje Allah je rešao osim? S čime? S Kur'anom? Ha, barakallah fiki. Barakallah fiki. Ovo je test za svakog, odmah. Mimo onoga što smo da sam spominuli. Najbolje spominjanje gospodara jeste da ga spominješ njegovim govorom. S time? Sa njegovom knjigom.
Pogledaj kakav je tvoj odnos prema Kur'anu. Pogledaj kakav je tvoj odnos prema Kur'anu, sam sebe testiraš. Jesi li vjernik kako treba ili ima u tebi svojstva munafiku kao ovog o kojem mi govorimo? Jer munafik ne spominje Allah osim malo. Na brzinu. Usput. Znači vjernik spominje Allaha Đelešanu na način koji smo malo prije opisali. A najbolje ga spominje šime kroz njegov govor, kroz njegovu knjigu. Preko njegove knjige umjesto. Kakav ti odnos prema Kur'anu, Habibil Karim? Ja, Hel Karim, kakav ti odnos prema Kur'anu? Koliko vremena potrošiš ti danas za Allahovu knjigu? Koliko? Sramota da mi moramo pisati ovdje formulare koliko će ko pružiti tokom sedmice da se vidi. Sramota. Sramota. Kad odeš nekome u goste, kad mu vidiš prvo šta mu gledaš u biblioteci što ima, kakav mu je mushaf od braći. Ako mu je izlizan, maša Allah. Ali ako je nov, znamo kakav je tvoj odnos prema Kur'anu. To je testiranje, nije moje, nego tako nam je opisano. I tako nam je došlo. Mi ćemo nastaviti bivni lahi ta'ala našem sljedećem druženju. Ukulu kao bihada. Wa astaghfirullah li wa lakum.